2-1-2. Pozdravljam građane Federacije Bosne i Hercegovine. Danas je putem jedne javne televizije plasiran određeni snimak. Upravi te javne televizije očito cilj da naprave neku šalu. Ne mogu da vjerujem da je nekome sad u ovoj situaciji bitno jesam li zakopčao sako i kako mi stoji maska. Jasno je da ljudi različito reagiraju na ovu krizu. Na našu sreću, u ovoj veoma ozbiljnoj situaciji imamo i drugu vrstu ljudi, odgovornih i ozbiljnih. Želim ipak govoriti o njima. O našim ljekarima, policajcima, inspektorima i svim onim koji su uključeni u sistem zaštite života i zdravlja ljudi. Imamo i naše profesore i studente Mašinskog fakulteta i Medicinskog fakulteta koji baš u ovim trenucima prave zaštite maske za naše ljekare. Imamo radnike Preventa, radnike Dite. Imamo vrijedne žene koje šiju zaštite maske i zaštitna odijela. A to, vjerujte, nije šala. Želim da pričamo o onome što je vlada federacije uradila. Prvi dan zabrane kretanja na području federacije BiH protekao je veoma dobro. I u ovom momentu usaglašavamo uredbu za one koji ne poštuju naredbu nadležnih organa, naročito one koji imaju rješenja o izolaciji, a ne poštuju. Za vašu informaciju, sinoć je, znači, zabranu kretanja prekršilo samo 3 građanina, ali cijelo vrijeme oko 60 do 61 građanin koji su u izolaciji ne poštuju tu istu izolaciju. Zato smo odlučili da najdalje sutra, a možda i večeras, donesemo uredbu koja znatno pooštrava kazne za takve osobe. Užurbano radimo na rebalansu budžeta Federacije Bosne i Hercegovine koji je bio okrenut prema borbi protiv koronavirusa. Danas smo putem BH Telekoma, odlukom vlade, izdvojili po 200.000 maraka za opće kantonalne bolnice. Zenca, Bihać, Goražde, Travnik i Konjic. I nakon 2,5 miliona izdvojenih za medicinske ustanove sa civilne zaštite, nakon 30 miliona sa budžeta, nakon ovaj milion iz Telekoma, u četvrtak imamo još narednu odluku gdje će još 21 milion maraka kroz transfere nižim nivojem vlasti biti usmjeren prema borbi protiv koronavirusa.